Srpski teniser Hamad Međedović plasirao se u prvo ATP finale u karijeri. On je u okviru polufinala Beograd Opena savladao sunarodnika Lasla Đereja rezultatom 2:1. Njega u borbi za trofej očekuje duel sa Denisom Šapalovim, koji je u polufinalnom duelu iznenadio četvrtog nosioca Jiržija Lehečku. Međedović je nakon pobjede nad Đerejom dobio podršku od najboljeg tenisera svih vremena Novaka Đokovića. Čestitam na prvom finalu, Hame, srećno sutra, napisao je Nole na Instagramu.